Beogradski centar za ljudska prava je nevladina organizacija osnovana u oktobru 1995. godine, koja se bavi unapređenjem teorije i prakse ljudskih prava u Srbiji. Beogradski centar za ljudska prava jedna je od prvih organizacija u Srbiji koja se sistematski bavi pravom na azil i zaštitom izbeglica i migranata. Program Azil i migracije usmeren je na unapređenje sistema azila i procesa integracije izbeglica u društvo Republike Srbije, kao i na pružanje direktne pravne i drugih vidova pravne pomoći kojima je potrebna međunarodna zaštita. U okviru ovog programa centar pruža besplatnu pravnu pomoć tražiocima azila i licima koja uživaju međunarodnu zaštitu, kao i podršku osobama u tranzitu kroz Srbiju u saradnji sa međunarodnim partnerima. Aktivnosti programa obuhvataju zastupanje u postupcima azila pred nadležnim organima, domaćim sudovima i međunarodnim telima, podršku u ostvarivanju socijalnih i ekonomskih prava i procesu integracije, kao i organizovanje obuka, seminara i zagovaračkih aktivnosti usmerenih ka unapređenju politika i prakse u oblasti azila i migracija. Posebna pažnja posvećena je radu sa naročito ranjivim grupama, uključujući decu bez pratnje, žene, žrtve nasilja, osobe sa invaliditetom i LGBT osobe, kao i istraživačkom i izdavačkom radu u ovoj oblasti. Ahmed sa porodicom 2014. godine napuša Bagdad i stiže na Balkan, u Niš, sa 16 godina. Prvo što je primetio, prostrano zelenilo, veliki parkovi i ljubazni ljudi. Sve, apsolutno sve je drugačije. Sloboda sa prijateljima, na ulici, u porodici. Beograd ima dušu. Svaki dan su neka dešavanja, ljudi po ulicama, uvek je živo. Strast prema hrani rodila se iz potrebe da kuva za porodicu. Prošao je praksu u restoranu i ambasadi. Nedavno je dobio licencu za pilota i sada ostvaruje svoj san da leti. Ahmedova priča pokazuje kako otvorenost, podrška zajednice i trud pomažu da se osjeća kao kod kuće i prati svoje snove. Elvira i njena porodica napuštaju Ukrajinu 2022. godine zbog rata i dolaze u Srbiju tražeći sigurnost. U Ukrajini je pravila kolače u svojoj poslastičarnici, a u Srbiji je razvila još svoje veštine i počela da šije i plete igračke i odeću koje prodaje i deli sa drugima. Uz podršku Beogradskog centra za ljudska prava, ćerka Beatrice nastavlja školovanje u Vranju i ostaje u zajednici koju poznaje. Beatrice je izuzetno uspešna učenica i aktivna u volonterskim i omladinskim inicijativama. Nakon života u kolektivnom smeštaju, ostvarili su san da kupe kuću i izgrade novi, samostalni život u Srbiji. Uz podršku zajednice, nastavljaju da prate svoje snove i grade bolji život u novoj zemlji. Integracija je više od pravnog statusa. To su prijateljstva, obrazovanje, podrška i poštovanje različitosti. Sedam 945 kilometara. Toliko je Bujumbura udaljeno od Beograda. Za Marije put je trajao 3 godine, 2 meseca i 11 dana. Njegova jedina želja da je dovedena sigurno. Tim Beogradskog centra za ljudska prava mu je pomogao da to ostvari. Danas oboje žive u Beogradu. Pravo na spajanje porodice je osnovno ljudsko pravo.
u Srbiji i međunarodno priznato. Interkulturalnost obogaćuje zajednicu i otvara nove perspektive. Tim Beogradskog centra za ljudska prava nastavlja da pruža podršku, pomažući im da uživaju život u Srbiji.